Sve što radite u životu zahtjeva mnogo truda, rada i odricanja, ali sve to ode u drugi plan kada vidite rezultate i kada oni budu vrednovani. Igor Jevtić je bodybuilding takmičar i fitness instruktor, čitav život posvetio je sportu. Prvobitno je to bila košarka, zatim njegova orijentacija biva usmjerena na bodybuilding u kome je osvojio skoro sve što se može osvojiti. Titula državnog šampiona, zatim titula prvaka na Balkanskom šampionatu, neke su od potvrda kvaliteta ovog sportiste koji je osvojio i strano tržište. Iza mene je 11. polusezona za redom, što je malo ko, odnosno ne znam da li je iko napravio, iz razloga što se takmičim u toj men fizik kategoriji koja je po meni kad sam krenuo da se takmičim, to je i nazvana natural bodybuilding, odnosno kategorija u kojoj ljudi mogu da se takmiče koji su naturalci, koji nisu na hemiji, na steroidima, što je slučaj kad pomenemo riječ bodybuilding. Znači bodybuilding, odmah je asocijacija na ogromne ljude koji su puni steroida, hemije i tako dalje, tako da sam 18 godina sam u teretani, od 7. godine igrao sam košarku do 20. Dakle, cijel život sam u sportu i jednostavno, da kažem, odlučio sam se za taj takmičarski dio upravo tada kad se pojavila ta kategorija 2014. godine i napravio sam, da kažem, niz rezultata od državnog šampiona, balkanskog šampiona, od Arnold Classic vice šampiona gdje je bilo 40 momaka iz svih dijelova svijeta. To je najjače takmičenje svjetsko gdje sam, da kažem, prve godine kad sam išao 2015. nisam ušao ni u 15. Nisam odustao. Nastavio sam sljedeći godin, sam bio vice šampion, do finala sam bio prvi. Nakon tog sam osvojio i duplo, apsolutno zlato na Diamond Cupu, gdje sam osvojio prvu kartu i postao sam prvi takmičar sa prostora Balkana koji je osvojio Elite Pro kartu da stekneš pravo da se takmičiš u profesionalnoj ligi, gdje sam već odradio 4 takmičenja. Proljetnu sezonu je završio uspješno, na jesen počinje pripreme za narednu, a u međuvremenu pomaže drugim ljudima da dostignu željenu formu. Dosta je sad zastupljen taj princip saradnje, treninga, jer opet kažem, mnogo je recimo i ljudima iz inostranstva povoljnije da angažuju nekoga sa naših prostora koji, opet kažem, zaista postoje momci koji rade na sebi, koji imaju znanje, koji umiju da upute ljude i kažem emisije poput ove gdje mi treba ljudima da predstavimo kako to funkcioniše, da nije to samo otići trčati ili što smo mi pričali malo prije, šta se dešava kad sprovodimo razne dijete. Stavka broj 1, da sumiramo, je promjena ishrane, adekvatan plan ishrane, nikako izgladnjivanje ne dolazi u obzir, uključiti ispravan trening. Igor napominje važnost kontinuiteta pri treninzima, motivaciju i samosvjesnost o stanju svoga tijela i organizma, isključujući mogućnost postizanja brzih rezultata. Za sve što radite potrebno je vrijeme, a rezultati će stići.